Save Srba Francuske i udruženje Singi Art Mondo Kult organizuju u Parizu od 28. septembra do 2. oktobra sabor književnika, izdavača i turističkih motiva. Gost emisije je Petar Gojković, predsjednik odbora za kulturu Save za Srba Francuske. Petre, poštovanje. Dobrodošli Dobar u emisiju dan. Magazin Srbije na vezi. Dobar dan. Evo, Dobar pred dan. nama je još jedna manifestacija. Tako je. Rekli smo o počinju 28. do 2. sabor književnika, Je ja, li sve spremno? Spremno, spremno, već mesecima jedna smo očekali da ponovo to bude jedna velika akcija, zato što smo bili prekinuti za vreme COVID-a ali tada maja je bila otvorena prva manifestacija u rezidenciji naše ambasadorke i to je nešto što je praktično bilo nama ostavljeno u amanet od Svetoga Saveda. Moramo nastaviti pre svega, ako mi ne napravimo nešto što u svetu neko posmatra vrlo značajnim za nas, a to je u pitanju tradicija, kultura i obrazovanje, a to i zastupamo sve vreme svih ovih godina. I evo ja mogu da se nadovožem, 99. -te smo verovali da ćemo nastaviti i nastavili smo. Ja sam već u 2000. godine došao u Francusku, evo imamo, ovo je peta manifestacija kad uzemo sve zajedno, 762. manifestacija za 20 godina i ja verujem da ćemo nastaviti tim putem. Sabor će u svakom slučaju biti ovog puta otvoren u Crkvi Svetoga Save sa jako dobrim, da kažemo, prijateljima iz čitavog sveta. Mi smo u rasejanju veliki i treba da se trudimo da to i nastavimo da pre svega prenosimo jedni drugima i da se umrežavamo. Koga sve očekujete ko sve dolazi što iz dijaspore što iz matice. Pa je ovako, negdje oko 30 do 40 ljudi će doći iz Resajanja, kada je u pitanju pre svega Evropa. Imamo nešto ljudi iz Kanade i Amerike, ali uglavnom su iz Evrope i to su gradovi gde mi inače imamo manifestaciju karavan kulture, tako da smo zajedno u toj nekoj priči već godinama i doći će i Slovenije, Austrije, Nemačke, Švajcarske, Holandije, Francuske, Švedske. Znači to su naši prijatelji koji se bave isto čime i mi, a to je u stvari očuvanje kulture i tradicije. I nadamo se da ćemo svi zajedno dočekati i naše prijatelji koji dolaze iz Matice Srbije, a njih će biti negde oko 30. Znači, naš će ukupno biti, otprilike, u nekom izvođačkom delu programa, uh -huh. oko 70. Pa dobro, vi ste to ovako veoma dobro pripremili, čini mi se bit će to, bit će to dobra manifestacija, a napravili ste, znači, da je to Sabor i književnika, i izdavača, a ima malo i turizma, tako? Tako, tako. To je ovako tako. interesantna stvar. Kako ste to povezali A, i umrežili. Evo važno, zašto Zato što ovaj, pre svega nije turizam da bismo se mi ovaj, pre svega obratili turističkim organizacijama koje prave aranžmane ovamo tamo, nego to su turističke unizacije koji se bave motivski, znači oni sa motivom dolaze, to je recimo viminacijom. Godinama smo sa njima i radimo na tome. To su iskopine koje praktično dokazuju našu istoriju. Isto tako recimo iz Mačve, pa isto tako iz Malče. Znači to je nešto što praktično treba da bude uvek veza opet sa kulturom i obrazovanjem da to bude motiv da se dođe i pokaže ljudima zašto bi trebalo dođi u Srbiju. Biće toliko izdavača, ja verujem da će i naša omladina u Dijaspori da, da dođe, da poseti, da možda uzme neku knjigu, da nešto nabavi. Ja verujem da ovakve manifestacije pomažu očuvanju ne samo tradicije, i, nego i pa... srpskog jezika. To je, osnov... moramo reći, da. bojimo se da, da je malo ugroženo da, da. u dijasporu. Pa, osnova svega je, mi imamo sreću da smo stvarno u zadnjih nekoliko godina uz pomoć jako dobrim našim nastavnicima, učiteljima, profesorima i naučnim radnicima uspeli da već preko hiljadu deca imamo upisano u dopunski školama. Što je jako dobro. Imamo jako dobar odnos sa njima. Deca će nam biti non stop prisutna dok traje manifestacija Prva i osnovna stvar je da mi nima da bukvalno otvorimo put ka netkoj do budućnosti uz knjigu. Knjiga je najbolji poklon. Ona je večna, znači nemojte kupovati cveće, i nemojte kupovati slatkiše, bobonjere, kupujte knjigu, kupujte knjigu. Evo bit će prilike da od 28. septembra do 2. oktobra u Parizu u crkvi Sveti Sava se ova jedna značajna manifestacija. Ja vam Жалі нового успіха. Веримочі бути добре. Biće sigurno dobro i ja hoću da se zahvalim pre svega i našim ministarstvima koji misle na nas i ja verujem u njih, neko oni veruju u nas jer mi smo stvarno jedna čvrsta, oslo, čvrsti oslonac za budućnost svima nama gdje god da se nalazimo. Naravno, reći ćemo i to da je u kulturnom centru predviđeno da bude jedan maraton, celodnevni maraton svih književnika iz diaspore i iz matice, tako da to ostavlja jedan utisak fantastičan da bi smo završili manifestaciju sa Mirosavljevim jevanđeljem, što smatram da su izuzetno dobro i sa prvim asimilom kada je u pitanju učenje srpskog za Francuze. E, to je interesantna priča. Ja se nadam u nekim narednim emisijama da ćemo Tako je. pričati još o tome. Još jednom sve najbolje vam želim i uspoštimo manifestaciju. Hvala li. Uvijek smo zajedno.